Svake godine u svetu pogine oko 700.000 ljudi, a čak oko 15 miliona se povredi u saobraćajnim nezgodama. Srbija je po broju poginulih u saobraćajnim udesima u odnosu na broj vozila prva u Evropi, zbog čega je obavezna da donese novi zakon o bezbednosti saobraćaja. To je posebno važno zbog mladih vozača, koji su najčešće žrtve, jer vozači sa iskustvom do godinu dana prouzrokuju 4 puta više nesreće nego oni sa 10 godina vozačkog staža. Zakon iz 1982. godine podrazumeva da vozač koji posjeduje vozačku dozvolu može svakog momenta da učestvuje u saobraćaju. Iskustvo je pokazalo da je to pogubno posebno za mlade vozače. Novi zakon će stvoriti uslove za prelazak na takozvani koncept probnih vozačkih dozvola koje zahtevaju 2 godine vožnje bez ozbiljnijih prekršaja. Takva dozvola nosi upola manje kaznenih poena nego puna, tako da je zaprećeno vozačima da će ostati bez vozačke dozvole ukoliko se ne budu civilizovano ponašali na putu i ako često budu pravili ozbiljne saobraćajne prekršaje. Svaki novi vozač dobit će probnu vozačku dozvolu, koja će automatski posle 2 godine, ukoliko vozač ne naučini prekršaj, prerasti u redovnu. Vlasnici probnih vozačkih dozvola ne mogu da voze noću. Istraživanje ukazuju da je rizik učešća u saobraćajnim nezgodama kod neiskusnih vozača nekoliko puta veći kada voze noću, a to posebno važi za mlade vozače. Uz to, vozači do 18 godina starosti morat će u prvo vreme da voze u prisustvu iskusnog vozača koji posjeduje punu vozačku dozvolu.